Dobroveče, pratite vesti. Penzije u Srbiji će od 1. novembra biti povećane za 9%, a od 1. januara za još 12%, pa će penzioneri sledeće godine imati penziju veću za više od 20% nego sada, izjavio je danas ministar finansija Siniša Mali. On je, govoreći za jutarnji dnevnik RTS-a, rekao i da će plate u javnom sektoru od 1. januara biti povećane za 12,5% i podsjetio je da će minimalna zarada sledeće godine prvi put preći 40.000. dinara. Naveo je i da je 2012. godine prosečna plata iznosila 331 evro, a sada 633 evra. U Srbiji u subotu počinje popis stanovništva, domaćinstava i stanova i trajaće do kraja oktobra. Građani će odgovarati na 69 pitanja, a na 3 nije obavezno dati odgovor. Onima koji odbiju da učestvuju u popisu slede kazne, a direktor Zavoda za statistiku Miladin Kovačević kaže za RTS da je to krajnji instrument i nešto što nikako nije cilj. Kada je reč o visini kazne, ona se kreće od 20 do 50.000 dinara. Objašnjava da se popis provodi jednom u 10 godina, kao i da ovaj popis kasni jednu godinu zbog pandemije, budući da je bio planiran za april prošle godine. Juče je u Surduku održana 29. po redu fijakerijada, jedna od najmasovnijih u Vojvodini. Učešće je uzelo preko 100 takmičara, a na seoskom igralištu bilo je prisutno više stotina posetilaca i ljubitelja konja. Pored lipicanera, prisutni su mogli videti konje frizijske i KVPN rase. Manifestacija je počela prolaskom fijakera kroz selo, gde su zajedno sa Bratskim konjičkim klubom iz Banatskog Karađorđeva položeni venci palim surdukom Dučanima u Drugom svetskom ratu. Na početku su prisutne zabavili lokalna kulturno-umetnička društva i neizbežni tamburaši, uz koju je legenda konjarstva Sima Paunović otpevao himnu konjara. Posebnu atrakciju priredio je konjički klub Mirela iz Belegiša, upregavši čak 6 konja frizijske rase. Kao manifestaciju od opštinskog značaja, fijakerijadu je otvorio predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, dok je pored brojnih gostiju fijakerijadi prisustvovao i Milan Savić, državni sekretar Ministarstva omladine i sporta. Osma po redu umetnička kolonija I ja volim Novu Pazovu održana je u okviru manifestacije Dani doseljenika sa ciljem da se okupe svi koji su je naselili, koji su dolazili i odlazili i stvarali u Novoj Pazovi, koji se osjećaju kao deo zajednice. Svaki put je kolonija sve posećenija, a ove godine je učešće uzelo čak 42 umetnika iz Nove i Stare Pazove, Banovaca, Golubinaca, Vojke, Šapca, Inđije, Rume, Beograda i Novog Sada. Organizator kolonije je umetničko udruženje Nova Pazova, a potpredsednica Ljiljana Sekimić kaže da će izložba od slika nastalih toga dana biti napravljena uskoro. Ističe da je posebno drago što su uspeli da spoje koloniju sa danima doseljenika i da je značaj ovakvih okupljanja velik i za umetnike i za Novu Pazovu. Po tradiciji drugi dan skupa posvećen je izletu, pa su tako ove godine organizatori počastili učesnike odlaskom u Valjevo, tačnije u takozvano selo puno istorije Brankovinu. Sinoć je u hramu prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Belegišu održan koncert tamburaškog orkestra Ljubinka Lazića sa gostima. Pred punim hramom izvedeno je nekoliko primerenih tamburaških kompozicija i starogradskih pesama, kao i dela popularne klasike evergreen i tango kompozicije. Kao gost je nastupio poznati izvođač na klasičnoj gitari Nemanja Bogunović, koji je uz pratnju orkestra izveo svoje autorsko delo posvećeno Savi Šumanoviću. Nastupali su i vokalni solisti Predrag Kljajić i Boris Babik. Koncert je upriličen zahvaljujući Srpskoj pravoslavnoj crkvenoj opštini Belegiš i kulturno-umetničkom društvu Nikola Marinković Mitanče iz ovog sela. U opštinskom derbiju 7. kola Srpske lige Grupa Vojvodina u Novim Banovcima Omladinac je savladao Podunavac iz Belegiša 1-0. Jedinstvo je na svom stadionu u Staroj Pazovi pobedilo ekipu Stanišića sa 4-0 i izbilo na drugo mesto na tabeli. Omladinac je 6., a Podunavac 10. U još jednom opštinskom derbiju, ali u Vojvođanskoj ligi Grupa Jug, u Starim Banovcima Dunav i Radnički iz Nove Pazove su odigrali bez golova 0-0 i 1-1.
i drugi klub imaju isti broj bodova i dele 8. i 9. mesto. U 7. kolu Sremske lige Sremac je u Vojki pobedio ekipu Šumara iz Ogara sa 4:1. Jadran iz Golubinaca je na gostovanju u Sremskim Mihaljevcima izgubio od ekipe Srema sa 3:0. Jadran je 8., a Sremac je 11. na tabeli. U sportskom centru Arena u Novoj Pazovi održan je drugi po redu Metal Flex Cup 2022 za 4 generacije malih fudbalera. Ovaj dvodnevni turnir predstavlja uvertiru za predstojeću mini maxi ligu koja traje već 16 godina, a organizatori nastoje da on postane i tradicija, jer je za decu ovog uzrasta najbitniji način odrastanja. Kroz ovaj turnir za samo 2 dana prošlo je oko 400 dece u 32 ekipe. Vukajlo Petrić, profesor fizičkog vaspitanja i trener, kaže da su kompanija Metal Flex i sportski centar Arena za decu pripremili majice, kačkete, medalje i pehare i vaučere za Metal Flex, a sve to u cilju da deca dožive sport i edukaciju na pravi način. Nakon odigranih utakmica svaki fudbaler je dobio medalju i prigodne poklone, a za ekipe su pripremljeni i pehari koji deci mnogo znače i daju podsticaj da još vrednije treniraju. Sutra pretežno oblačno, mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura do 15, a najviša dnevna do 23 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.